Članovi Udruženja građana Rusak i Kneževine Gornja Dragotinja, organizatori ove manifestacije, odveli su posjetioce u srednji vijek i predstavili svijet vitezova. Razlikuje se od ostalih, ali Udruženje građana Rusak se zaista potrudilo da nas vrati u neka davna, u neka prošla vremena, gdje će na jedan sebi svojstven način našim građanima, naročito dječici. Grupa prijatelja iz Prijedora koju povezuje ljubav prema srednjevjekovnoj tradiciji, posebno inspirisana viteškim udruženjima iz Srbije i ostatka Europe, želili su da i naše prostore donesu čari te kulture i tako je osnovana Udruženje Rusak. Danas mi ovdje u Škopu kulturnog ljeta grada Prijedora organizujemo viteške dane u Prijedoru. To je vanično naše prvo neko javno predstavljanje u gradu Prijedoru i registrovani smo od ove godine upravo u gradu Prijedoru. Ono čime se mi bavimo jeste rekonstrukcija srednjovjekovnog života i nastojimo da na neki način ljudima što više približimo taj neki period koji se dešavao na prostorima Bosne, odnosno Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, to jeste za vrijeme srednjovjekovne Bosne. Odlučili smo se upravo za taj period istorije zato što je on karakterističan za ove krajeve, zajednička je istorija i ono što je nama najbitnije, pokušavamo na neki način da svugdje u svijetu predstavimo ono što je bilo baš karakteristično za ove prostore kao i sva druga udruženja u Europi. Ova manifestacija se organizuje prvi put i dio je Prijedorskog kulturnog ljeta 2019. Udruženje Rusak kandidovalo je projekat Srednjevjekovna rušaška gospoda na javni konkurs grada Prijedora za saradnju sa udruženjima i fondacijama u 2019. godini. Za tromjesečni projekat vrijedan 3000 maraka udruženje od grada je tražilo 1500, a grad je odobrio 1000 maraka.